Proglašen je dan žalosti na teritoriji Novog Sada zbog smrti Đorđa Balaševića, što obično podrazumeva da se na radijskim i televizijskim stanicama čuje samo klasična muzika. Sa Balaševićem je to ipak drugačije. Radio 021 će u znak sećanja na legendarnog Novosađanina tokom čitavog dana žalosti puštati isključivo muziku Đorđa Balaševića. Moći ćete da čujete brojne pesme iz njegovog velikog opusa, izvođenja uživo, ali i neke od čuvenih govora. Ne sumnjamo da bi tako i Đole želeo, jer na kraju krajeva, kako nam i sam poručuje u pesmi Kad odem, ne treba tugovati. Građani širom bivše Jugoslavije opraštaju se od Balaševića uz njegove pesme. Podsjetimo, Đorđe Balašević preminuo je u petak 19. februara u 67. godini od posledica virusa COVID-19.